Smanjenjem procenta izdvajanja za opštine, preduzeće Šume Srpske bi uštedjelo maksimalno 7 miliona maraka godišnje, što je za preduzeće ništa, a za opštine puno. Ako hoće da štede, poručuju i Saveza gradova i opština, neka naplate 50 miliona maraka isporučene, a ne naplaćene robe. Neka pravilno klasifikuju drvne sortimente, a ne da 25% sirovine knjiže kao celulozno, najjeftinije drvo, na čemu godišnje gube 5 miliona maraka. Više od 12 miliona godišnje košta 1000 radnika koji su višak i primljeni su u poslednjih 5 godina u jeku predizbornih kampanja. Preko 10 miliona godišnje gubi se zbog skupe eksploatacije sirovine, jer su za te namjene kupljene preskupe mašine, čija amortizacija stvara ogromne troškove. Milioni se mogu uštedjeti i na sumnjivim ugovorima i investicijama, kao što je nabavka prostora od 1000 metara kvadratnih za smještaj direkcije preduzeća plaćena 7 miliona maraka. Vlada Srpske je pokazala da je loš domaćin i da loše gazduje šumama, smatraju u Savezu, i pitaju se šta se krije iza odluke da se promašena poslovna politika naplati preko leđa lokalnih zajednica i građana. Ja smatram da je uvod u nešto sasvim drugo, nešto novo, što će imati još ozbiljnije posljedice za našu drvnu industriju. Po meni, na pomolu su koncesije, želi se očistiti preduzeće, odnosno osloboditi taj budući nekakav koncesionar, da ne kažem neki Serdarov ili neki bioenergy koji će uzeti naše resurse i neće imati obavezu da plaćaju prema lokalnim zajednicama. Iz godine u godinu vlada Srpske smanjuje prihode i nameće dodatne obaveze lokalnim zajednicama, kažu u Savezu. Nije tačno da su sve opštine na istoku Srpske siromašne. Imaju prirodna dobra, ali nemaju pravo raspolaganja njima. Opština Trnovo spada u red izrazito nerazvijenih, iako ima hidrocentralu, kamenolom i šumu. Opština Trnovo nema koristi ni od proizvodnje električne energije. Nema, čak imamo problema vezano za koncesiju za kamenolom, jer je to sve u nadležnosti vlade i gradu i opštini Trnovo su vezane ruke upravo zbog nenadležnosti. I mislim da i to je jedan od ovih pokazatelja prevelike centralizacije i resursa i svega. Razvlašćene su lokalne zajednice. I Saveza opština i gradova Republike Srpske apeluju na sve poslanike u Narodnoj skupštini da ne podrže predložene izmjene zakona o šumama. Poručuju da ne glasaju po partijskoj direktivi, već u interesu građana koji su ih birali, jer manjak novca u lokalnim budžetima neće se odraziti samo na opštinsku administraciju, već na sve stanovnike, bez obzira na to za koga su glasali. Ukoliko se predložene izmjene usvoje, i Saveza poručuju da će lokalne zajednice tražiti da se šumarstva izdvoje iz javnog preduzeća, a ne isključuju ni mogućnost radikalnijih mjera, blokada puteva i sl.